Oblačići u epizodi Zubar.
Oblačići u epizodi Ostrvo.
oblačići. U epizodi Jeti. Snažni vetrovi, led, nedostatak kiseonika. Sve su to opasnosti sa kojima planinar mora da se suoči da bi osvojio planinski vrh. Na tom putu može da mu se desi i nešto neočekivano. Draga Pufno, doći ću tačno u 12. Cmok.
Oblačići u epizodi Drakula. Pala je noć. Mališa, probudi se iz večnog sna i najedi se životinja. Evo tvoje omiljene mace.
oblačići. U epizodi Voz. Besni pas, najozloglašeniji bandit divljeg zapada, pobegao je iz zatvora. Svi se živi sakrivaju jer znaju da će biti belaja.
divlji pas je opet upao u sopstvenu zamku. Poslovica lepo kaže, samo se glupaci dva put o isti kamen sapliću. Oblačići. U epizodi Beba.
oblačići. U epizodi Cvet.
oblačići. U epizodi Let. ILS runway 109, sliding runway 19.
oblačići. U epizodi Vrtoglavica. Starting runway 19.
Oblačići. U epizodi Frankenstein.
oblačići. U epizodi Oaza.
Oblačići. U epizodi Vatra.
Oblačići u epizodi Crvenkapa. Delta Foxtrot 185, clear runway 42.
Obrada i distribucija Delta Video.